Zavod za javno zdravstvo Herceg-Bosanske županije u suradnji s Ministarstvom prosvjete kulture i športa ove županije, kao i u konzultacijama s ravnateljima škola, donio je prijedlog preporuka za rad škola kroz novu školsku godinu. Otvaranje škola se mora izvesti na siguran način i biti u skladu s općim javnozdravstvenim odgovorom na COVID-19 uz poduzimanje svih razumnih mjera zaštite. Uz ostale mjere koje su dostupne javnosti, roditelji imaju obvezu djeci mjeriti svakodnevnu temperaturu prije polaska u školu. Kao i u ostalim županijama, odnosno i u susjednim državama, otpilike se radi o sljedećem. Naime, mi smo se odlučili na mjerene temperature učenika i nastavnika prije polaska u školu, s tim da su isti dužni te podatke o vrijednosti temperatura dostaviti razrednom učitelju ili razredniku, odnosno kada je riječ o nastavniku, on je dužan to dostaviti rukovodstvu škole. Prilikom ulaska u školu, naravno, vodit će se, odnosno provodit će se mjere socijalne distance. Nakon ulaska u školu djeca u sami razred. Znači, neće biti kabinetske nastave, nego će se nastave izvoditi u jednom razrednom odjelu bez maski i nastavnici i učenici. Trajanje sata 35 minuta, neuraničeni broj sati kako bismo mogli realizirati nastavni plan i program. Naravno, u školi će se provoditi mjere socijalne distance, dezinfekcija, provjetravanje i sve ono što nam nalažu epidemiološke službe. Škole su obvezne osnovati tročlani krizni stožer od kojih će jedan član biti u kontaktu s nadležnom zdravstvenom ustanovom i Županijskim zavodom za javno zdravstvo. Preporuke su više struke, ali osnovne su da ukoliko djeca ili pak nastavnici imaju simptome koronavirusa, ne dolaze u školu. Ovdje je naravno naglasak na odgovornost svih nas, na odgovornost posebno roditelja da evo, nakon što krenemo lagano sa novom školskom godinom, da svakako izbjegavaju određene zajedničke zabave, svatove i tako dalje, evo kako bi što bolje i što odgovornije krenuli u novu školsku godinu s naglaskom, naravno, na zdravlje svih nas, na zdravlje roditelja, a posebno naših učenika. Roditelji djece s kroničnim bolestima obvezni su dati pismenu suglasnost za redovito pohađane nastave djeteta. Epidemiološke službe su stava da se roditelji trebaju izjasniti za pohađanje redovite nastave tih učenika. Na temelju tih proporuka mi ćemo tražiti određene suglasnosti od strane roditelja. Ako se roditelji izjasnije da ne žele slati djecu u školu, onda ćemo za njih organizirati nastavu na daljinu. Također su spremni na scenariju koliko se ipak dogodi da je učenik iz odjela zaražen ili pak nastavnik. Ukoliko se dogodi da je učenik iz jednog odjela zaražen, onda taj cijeli odjel ide u samoizolaciju 14 dana i za sve te učenike se organizira nastav na deljinu. Što se tiče samih nastavnika, naravno taj nastavnik ide u samoizolaciju na njegovo mjesto temeljem određenih naših naputaka će doći drugi nastavnik ili drugi razredni učitelj. Posebno će biti organiziran prijem prvačića. Roditelji će biti nazočni, ali svakako uz poštivanje mjera i po posebnom rasporedu. Što se tiče znači prvačića, mi smo propisali da uh, u matičnim školama gdje je veći broj učenika da se uh, organizira uh, prijem prvačića u matričnim različitim vremenskim intervalima, Evo kako ne bi došlo do miješanja i učenika i njihovih roditelja koji će svakako biti s njima prvi dan škole i naravno to, odnosno taj prijem organizirati u e, prostorijama gdje je za to predviđeno, odnosno gdje je moguće sve ispoštivati ove mjere, a škole su dužne obavijesti putem svojih službenih web stranica, popis učenika i u koje vrijeme će roditelji doći zajedno sa svojim učenicima. E, ukoliko bude lijepo vrijeme, nije slučajno da prijem učenika obavimo i vani. Nova školska godina izazov je kako učenicima, tako i nastavnicima, a naravno i roditeljima. U ministarstvu ističu kako će sve preporuke provoditi u školama, ali svakako je potrebna odgovornost šire društvene zajednice.